Bez cenzure. Skandal koji niste mogli vidjeti. Evo šta je Dalila uradila Bojani u tuš kabini. Bojana Praizović sinoć je napustila reality parove, a danas je prikazan okršaj između nje i Dalile koji gledaoci nisu imali priliku da vide. Naime, tokom segmenta Parovi bez cenzure prikazana je scena na kojoj se jasno vidi da Dalila upozorava Bojanu da napusti tuš kabinu. Kako Bojana to nije želela, Dragojevićeva je ušla i pokušala da je izbaci. Ta situacija rasplakala je Bojanu, a njena sestra Mirjana stala je na Dalilinu stranu. Dakle, više puta joj je rekla da izađe. Ova je glumila i dramila kao i uvijek i Dalila je izgubila nerve, rekla je Mirjana Praizović. Sa druge strane, Ivan Ivanović Đus stao je na Bojaninu stranu i poručio Dalili: sram te bilo za ovo što si uradila devojci.